Prema prognozi za narednih 7 dana, do petka nas očekuje pretežno sunčano i toplo vreme, a uz dnevni razvoj oblačnosti i popodnevni pljuskovi sa grmljavinom bit će lokalnog karaktera. Za vikend nestabilno u svim krajevima, povremeno sa kišom, pljuskovima i grmljavinom uz manji pad dnevne temperature. Početkom sljedeće sedmice pretežno sunčano, kažu meteorolozi. Biometeorološka situacija je relativno povoljna za većinu hronično obolelih. Oprez se svima preporučuje u najtoplijem delu dana. Kod osjetljivih osoba moguća je malaksalost i problemi sa snom. A u okviru vremena govorimo danas i o jednom astronomskom dešavanju. Naime, svake godine između 17. jula i 24. avgusta na nebu se događa pljusak zvezda padalica, odnosno meteorskog raja Perseida, a vrhunac ovog fenomena bio je noćas, kažu astronomi. Zvezde padalice nemaju veze sa zvezdama koje padaju, već je reč o meteorima, metalnim ili kamenim nebeskim telima koje obilazeći sunce ulaze u zemljenu atmosferu i prolazeći kroz nju sagorevaju. Zbog toga što ta pojava izgleda poput baklje koja pada prema zemlji, naziva se zvezdama padalicama. Mogu se vidjeti svake vedre noći ako se nebo posmatra negde sa uzvišenja i gdje nema mnogo svetlosti koja potiče od grada. Nekoliko hiljada tona različitih čestica i prašine uleti u našu atmosferu svake godine. Ogromna većina ovih čestica sagori u atmosferi i ne stigne do površine zemlje, ali neke od njih, one veće, prežive i padnu na površinu i tada se nazivaju meteoriti. Brzina kojom čestice uleću u atmosferu naše planete kreće se u intervalu od 30 do 70 km u sekundi, a svetlosna pojava, meteor, nastaje na visini od 80 do 120 km. Tokom prethodnih godina, vreme maksimuma aktivnosti Perseida videlo se i 80 do 100 meteora na sat.